Poslanica parlamenta Evropske unije Julie Le Chantal uputila je jasno i glasno pitanje Evropskoj komisiji da li Crna Gora nakon niza aktuelnih događaja i dalje ispunjava neophodne uslove za članstvo u Uniju. Crna Gora je upravo odbila ponudu Srbije da joj dostavi nekoliko respiratora i to u trenutku zbližavanja između dve zemlje. Crnogorski poslanik Andrija Mandić je izjavio da odluka zamenika premijera ministra Simovića da odbije medicinsku pomoć Srbije predstavlja smrtnu presudu za izvestan broj ljudi zaraženih koronavirusom i da bi ostrakizam crnogorske vlade mogao dovesti do sanitarne katastrofe. Respiratori u pitanju bili su namenjeni bolnicama na severu Crne Gore koje ih inače nemaju. Ova epizoda nadovezuje se na pljačku dobara Srpske pravoslavne crkve nakon zakona donesenog u decembru 2019. godine protiv koga su širom zemlje držane masovne demonstracije. Radi se o jednom vrlo nekooperativnom stavu uopšteno gledano ili antisrpskom stavu preciznije rečeno, što je više nego zapanjujuće za jednu zemlju koja je kandidat za priključivanje Evropskoj uniji. Imajući u vidu da je jedan od ciljeva Evropske unije promocija mira, stabilnosti i ekonomskog razvoja Zapadnog Balkana, da li komesar za proširenje procenjuje da su pravni uslovi predviđeni za pridruživanje Crne Gore Evropskoj uniji još uvek ispunjeni, i to po članu 2 i 49 Maastrichtskog ugovora, upitala je Le Chantal.